Ko? Brne. Te? A nije sladoled. Tukaj gre notri sladoled. Tukaj notri damo sladoled. Ali damo torto? Eto ti ne torto pa jedi. Ne. Boš kapala torto? Ja. Pa kaj damo notri? A Torto. Aha, onda moramo dati torto sad. Ajde, prinesi. Ima baba torti. A zdaj gremo prinesti torto. Znaš se ne bati, ovo sam ti. Greš z mano? Ja. Proba to. Kaj se lupa? Tukaj se gre. Prinji. Ti tamo, ja sam. Ti tamo? Ti tamo? Ja sam. Bravo! Glej, Delaj bravo, delaj bravo. odnesla kad dignem gore, da mi da dignem. Kašne lepe. Mami, za 4-6 rojstni dan. Pa nije dobro u hotelima. Če moje ne? Bo naša baba drugi. Našemo druge. To nije dobro. Radi, ne radi, ne da. Aha. Časi se ne radi. Časi. Kejde. Ja. Viđa ti, kejde.